Definisati crne tačke u saobraćaju bio bi prilično težak zadatak, jer većina stručnjaka širom svijeta ne dijeli mišljenje i tvrdnje o dužini dionice puta koja bi se pri definisanju pojma uzela u razmatranje, pa se crne tačke kao pojam različito posmatraju od države do države. Prava neka definicija crnih tačaka ne postoji i ona nije definisana nekim ispravnim ispravnim dokumentom da se tačno definiše. Međutim, ono čime se vode svi saobraćajni stručnjaci je da crne tačke definišemo kada sublimiramo u periodu 3 godine na nekoj dionici do 300 metara broj saobraćajnih nezgoda koji treba da bude minimalno 4, u kojem se morala desiti barem jedna nezgoda sa smrtnim ishodom. Statistika kaže da se između 30 i 40% saobraćajnih nesreća događa na regionalnim cestama, dok ostatak procenata otpada na magistralne putne pravce. Detaljnije analize i ekspertize otkrivaju da se na određenim dionicama ponavljaju saobraćajne nesreće, stoga struka tvrdi: to nije naša izmišljotina, bosansko-hercegovačka izmišljotina, opasne dionice ili crne tačke na cestovnoj infrastrukturi. To je nekakav trend koji rade sve zemlje da bi na takav način spriječile mjesta gdje se dešava preveliki broj saobraćajnih nezgoda. I to mi trebamo kontinuirano raditi i pronalaziti nove crne tačke i na njima raditi, zato što prioritetno ne možemo raditi na cijeloj cestovnoj infrastrukturi. Najbolje rješenje za sanaciju ovakvih tačaka ili dionica bi bilo plansko djelovanje stručnog kadra i uvažavanje prijedloga struke pri projektovanju i izgradnji saobraćajnica. Mi smo radili 3 studije do sad, u 15 godina. Trebalo bi po pravilu da se radi od 3 do 5 godina svaka nova studija. Trenutno prošlo je 7 godina, magistralna cesta nisu napravile adekvatnu studiju crnih tačaka. Nije dovoljno ako mi evidentiramo crnu tačku na magistralnom mreži, postavimo znak smanjenja brzine, što se trenutno radi, da kažemo da ćemo na tom mjestu smanjiti brzinu na 40 km, to je najčešća mjera koju trenutno radimo, ili ćemo zamoliti policiju da na tom mjestu bude u narednih 15-20 dana sa radarom i na takav način riješimo nezgodu koja se desila, preveliki broj smrtni slučaj i težih tezlje, što je kategorija za crnu tačku. Problem pojave novih crnih tačaka najčešće je uzrokovan oštećenjem saobraćajne infrastrukture zbog neplanske gradnje druge infrastrukture, oštećenja kolovoza i nedostatka rekonstrukcije dionica saobraćajnice novim asfaltom i niveliranjem ceste. Na području cijele Bosne i Hercegovine pravimo greške kod nove infrastrukture, dozvoljavamo priključke na različitim lokalitetima koji nisu sigurni i osigurani. Možemo konstatovati da ta mreža, i nažalost i pokazalo se da to mreža po evropskim standardima, imamo dosta crnih dionica koje nam odnose živote i da bi se trebali mnogo više zabrinuti da taj segment stavimo u svim projektima i nove infrastrukture i infrastrukcije postojeće, značaj sigurnosni aspekt, ali da ispitamo tu mrežu i da ispitujemo gotovo na godišnjem nivou, pa makar na trogodišnjem nivou. Međutim, to trenutno ne radimo. Ono što radimo, evidentiramo saobraćajne nezgode i proglašavamo brzinu kao jedini i osnovni uzrok svega što nam se dešava na našim cestama u Bosni i Hercegovini. Osim redovne analize saobraćajnih inženjera, postoji još metoda kojima se situacija sa brojem nesreća može smanjiti. Tema crnih tačaka je nešto što, evo, mi u autoškolama se trudimo da kandidatima objasnimo na jedan način da oni shvate u stvari kako prepoznati dok su oni učesnici u saobraćaju gdje opasnost vreba. Pozitivni primjeri koji se dešavaju u zemljama Evropske unije su obavezne vozačke dozvole za bicikla, koja je obaveza u osnovnim školama. To je prvi susret jednog osnovca, osobe, odnosno djeteta koji ima 7-8 godina, koje uči šta je saobraćajni znak. Naravno, mi kao roditelji ćemo svoju djecu upoznavati sa svim stvarima, ali sistemski je to totalno netotaknuto i mislim da kroz osnovno i srednje obrazovanje se puno toga može riješiti. Znači, kroz tu osviješćenost, kroz edukaciju i kroz postavljanje ove teme na dnevnu varijantu, gdje će neko na dnevnoj bazi komunicirati, pričati na ovu temu.